Zgrada Doma kulture u Pirotu u samom centru grada dobija novo ruho. Počelo se od zamene stolarije. U zgradi koja je izgrađena pre više decenija funkcionišu mnoge ustanove iz različitih oblasti. Prva je novu stolariju dobila galerija Čedomir Krstić. Galerija će nam dobiti na kvalitetu, na jednom umetničkom utisku, s obzirom da je ovde velika poseta, imamo veliki broj ljudi koji dolaze i na otvaranjima i ovako tokom trajanja izložbe. Imam utisak da je juče kada su postavili ovaj portal i ove izloge, da je zaista galerija nekako dobila veće svetlo, dobila je neki prostor, neku čudnu atmosferu koja je svakako mnogo bolja i naravno da će biti efikasnije što se grejanja tiče. Direktor Doma kulture Miško Ćirić kaže da je inicijativa za ove radove postojala poslednjih nekoliko godina. Ističe značaj uređenja zgrade. To je rezultat saradnje grada i Ministarstva rudarstva i energetike. Očekujemo za nekih desetak dana da taj deo projekta bude završen, znači zamena stolarije. Nakon toga slede radovi na izolaciji fasade i određeni radovi u toplotnoj podstanici. Ukupno, znači, očekujemo da svi radovi budu možda završeni u narednih mjesec, mjesec i po dana. Ono što je vrlo bitno, da se za sada vrlo brzo rade ovi radovi, da imamo minimalno ometanje funkcije korisnika. Korisnika je mnogo, a nova stolarija već je i na ulazu u turističku organizaciju Pirot. Prvi radovi energetske sanacije nastavljaju se na drugom spratu zgrade Doma kulture. Izvođač je Mito Progres iz Beograda, a vrednost radova je 20 miliona 800.000 dinara sa PDV-om, od kojih je oko 12 miliona dinara iz Fonda Ministarstva rudarstva i energetike.